15-godišnje iskustvo u proizvodnji komponenti za poznate svetske automobilske kompanije, bilo je presudno da se multinacionalna kompanija Teknija opredeli za kupovinu privatnog preduzeća Promotor Irva, čime je kragujevačka firma postala članica globalne porodice ove kompanije koja posluje na 4 kontinenta u 20 fabrika. Mali kolektiv, ali velikih ambicija i unapređenog znanja, privukao je pažnju vlasnika da kupi upravo ovdašnju kompaniju. Također njeni zaposleni, pored iskustva, njeni inženjeri pored iskustva i znanja govore odlično engleski i nemački jezik, znači zbog komunikacije. Proizvodnja koju ostvaruje 34 radnika za sada obuhvata dizelice za Opel Corsu i Punto, poluge za brisače za Opel Astru, komponente za Peugeot, Fiat, General Motors, Bosch. Plan ove multinacionalne kompanije je da poveća proizvodnju i prodaju 14 puta u naredne 2 godine. Mi već krajem sledeće godine dostižemo nivo proizvodnje koji neće biti moguć na ovoj lokaciji. Ova lokacija nam neće biti dovoljno velika, a i također, pored veličine lokacije, bitno je da mi želimo da sagradimo novu fabriku koja će zadovoljavati najviše zahteve standarda za autoindustriju kako bi bili konkurentno preduzeće svim ostalim velikim tier kompanijama na ovom području. Namera kompanije je da u Kragujevcu izgradi savremenu fabričku halu koja bi zadovoljila standarde u proizvodnji. Za sada proizvode u neadekvatnim uslovima u starim pogonima dela fabrike 21. oktobar, a da bi se razvijala vredna investicija, neophodna je nova lokacija. Na potezu je lokalna samouprava. Lokalna samouprava mora da podrži ovakve planove i mora da podrži domaće privrednike kako bi se stvarale uslovi za novim radnim mestima, što jeste cilj lokalne samouprave da zajednički sa privredom stvaramo povoljan poslovni ambijent. Sastanak predstavnika kompanije Teknija i lokalne samouprave organizovan je u okviru akcije Na pragu privrednika, koja se već 2 godine odvija sa ciljem stvaranja povoljnog privrednog ambijenta. Direktnim razgovorima i usvajanjem sugestija i predloga privrednika koji predstavnike lokalne samouprave upoznaju sa problemima ali i planovima, doprinose zajedničkom cilju, ulaganjima i otvaranju novih radnih mesta. Ukoliko grad obezbedi lokaciju za izgradnju ove fabrike, to bi za Kragujevac značilo, pored još jednog proizvođača autodelova za svetske autobrendove i zapošljavanje ukupno 100 radnika.